Ruski predsjednik Vladimir Putin predložio je američkom predsjedniku Josephu Bidenu da nastave diskusiju, ali pod uslovom da ona bude javno, online, što će biti zanimljivo narodima Rusije i SAD-a. Evo šta mi je sad palo na um. Prošli put je predsjednik Biden inicirao telefonski razgovor. Hoću da predložim predsjedniku Bidenu da nastavimo našu diskusiju, ali pod uslovom da to uradimo praktično javno, što se kaže online, bez ikakvih odlaganja, već iskreno u otvorenoj direktnoj diskusiji. Čini mi se da bi to bilo zanimljivo i narodima Rusije i SAD-a, ali i mnogim drugim zemljama, rekao je ruski lider za televiziju Rusija 24. On je predložio da se diskusija održi sutra ili u ponedeljak. Ne bih to odlagao na neodređeno. Za vikend želim da odem u tajgu da se malo odmorim, tako da bi bilo moguće održati razgovor sutra ili recimo u ponedeljak. Mi smo spremni u bilo koje vreme koje odgovara američkoj strani, a sad ću dati odgovarajuće uputstvo Ministarstvu spoljnih poslova, precizirao je ruski lider. Rusija i SAD dele odgovornost za stratešku stabilnost. O tome bi se moglo razgovarati sa predsjednikom Bidenom, istakao je Putin. Na nama kao najvećim nuklearnim silama leži posebna odgovornost za stratešku bezbednost na planeti. Mogli bismo razgovarati sa Bidenom i o bilateralnim odnosima i o strateškoj stabilnosti i o rješavanju regionalnih sukoba i o drugim problemima sa kojima se čovečanstvo danas suočava, rekao je Putin. On je istakao da bi tema razgovora mogla biti i borba protiv pandemije virusa korona. Putin je podsjetio na svoj stav u vezi izjave predsjednika Bidena na njegov račun. Kada nekoga analiziramo ili mislimo da analiziramo, stičemo utisak da na objekat našeg proučavanja gledamo kroz lupu ili bar providno staklo. U stvari, po pravilu gledamo se u ogledalu, ponovio je ruski predsjednik. Američki predsjednik Joseph Biden je u sredu u intervju za ABC izjavio da će rusko rukovodstvo morati da plati cenu u vezi sa pokušajima mešanja u američke izbore, koji se pripisuju Moskvi. Osim toga, šef Bele kuće potvrdno je odgovorio na pitanje da li Putina smatra ubicom.